U Boru, u Beogradskoj ulici broj 17, na fasadi firme Mega Brand, jutros je osvanuo grafit protiv kuće B92. Na njemu piše B92 policijska emisija, lagaće vas do četvrtka, sa potpisom Južni front 1999. Grobar i Jug. Vlasnik firme je prijavio slučaj, a policija koja je izvršila uviđaj saopštila je da se preduzimaju intenzivne mere na otkrivanju izvršioca ovog krivičnog dela.